Za tačno 7 dana u Tuzli će se održati već tradicionalni 9. međunarodni memorialni turnir u malom fudbalu za djecu Srđan Aleksić. A kako bi najavili sve što nas očekuje naredne nedjelje, u goste smo pozvali Mirsada Gavranovića, predsjednika Udruženja radničke sportske igre Tuzla, koji je i organizator pomenutog turnira. Dobro jutro i dobrodošli u program RTV7. Dobro jutro vama i vašim ciljnim gledalcima. Evo, osim druženja i širenja prijateljstva među mladim fudbalskim nadama, ovaj turnir svakako da ima jednu posebnu poruku koju uvijek vrijedi ponavljati. Pa svakako mi ovaj turnir jest zbog toga da se ne zaboravi lik i djelo Srđana Aleksića koji je evo, dao svoje nešto najvrednije, to je život, spašavajući nekoga, nažalost, u ovom glupom ratu, da tako kaže, nekog koje druge vjere. On je to zaslužio. I ta priča treba da se prenosi ovi političarima, nema se šta pričat, ali tu su ova dječica mala u koju treba da usadimo ovo što se desilo Srđanu, da se to više nikad i nikome ne ponovi. Da. Evo što se tiče ove godine, ponovo su zastupljene ekipe iz cijelog regiona. Korona je učinila ono da nismo mogli raditi međunarodni, da bude turnir međunarodnog karaktera. I evo opet smo prošle uspjeli, a i ove godine smo uspjeli dovesti ekipe iz regiona, to znači dolazi nam ekipa iz Iriga, vrijedno je napomenuti njih, oni se zovu Premier 2020, Rudar Vrnik iz Srbije. To je ekipa koja nam se evo drugi put odaziva i moram odmah da ne zaboravim, jer su oni prošle godine toliko bili oduševljeni tim izbivanjima i organizacijom samog turnira Srđan Aleksić, da su odmah meni ponudili da sve škole sa našeg kantona mogu besplatno učestvovati na njihovom turniru koji se tradicionalno održava u aprilu mjesecu svake godine. Tako da su prošle godine sve, dosta ekipa je bilo učestvovalo na tom turniru i ove godine je otišlo. Jedino naši ne plaćaju kotizaciju, to znači njihovo je samo da dođu. Onda imamo tu i Dilj ekipu iz Vinkovaca koja već par godina dolazi i što kaže njihov vođa Slaven Červenjak kad ga kontaktiram vezano za turnir, on kaže jel to onaj džabni turnir što ima finu priču? Rekao jeste, dođeš, kaže piješ, jedeš, a ima finu priču. Rekao jeste, to obavezno kad dolazi, sve ostavljamo i dolazimo. Tako da imamo ove godine dječicu i djevojčice iz 10 različitih škola. Osim ove dvije spomenute, imamo tu normalno našu Slobodu. Imamo Bambi Tuzla, imamo Proleter Tuzla City, imamo Svatovac prvi put iz Lukavca, Sportino Ma iz Maglaja, jedna fina ekipa, fino rade, Radnički Lukavac i OFK Tuzlu. Ovaj turnir ima međunarodnog karaktera, oko 240 djece će učestovati u nedjelju 7. Da. Evo da čujemo kakav je taj program i sistem takmičenja, kako je sve predviđeno da se to odvija u nedjelju. U nedjelju počinje turnir u 9 sati na stadionima, na dva terena, stadionu Tušanj. Uzrast 2013. odnosno uzrast 2014. godište odvojeno će se takmičiti na terenima, teren broj 1 i broj 2 bit će obilježeno. Svako godište će imati po 8 ekipa, tako da podijeljeno opet u dvije grupe po 4, tako da će jedna ekipa imati najmanje 3 utakmice da odigra. Igra će se po 18 minuta bez poluvremena, tako da ćemo kasnije imati borbu za treće mjesto, odnosno za prvo mjesto. Da. Kada je svečano otvaranje, evo za sve oni koji planiraju? Pa ovako, nedjelja 7. maj, oko 12 sati planiramo zvanično otvaranje. Na otvaranju gospodin Zijad Lugavić je potvrdio mi dolazak, on će otvoriti. Grad Tuzla, moram spomenuti, je sa gospodinom Jasminom Imamovićem na čelu kao gradonačelnika je prije 9 godina prepoznao ovaj projekat, dušno podržavao, čak je dao ideju da bude ovo oko 9. maja da se organizuje, to znači kad je dan pobjede nad fašizmom, pa nedjelja koja bude najbliža 9. sad je 7. maj,
gospodin Jasmin Zijad Lugavić će otvoriti, a pored njega poziv su dobili i predsjednik kantona, premijer kantona i predsjednik skupštine i ljudi iz BH Telekom koji dušno i koji su prepoznali i dušno podržavaju ovaj turnir. Evo, vi ste svakako za ove najbolje mališane pripremili nagrade kako ekipno, tako i ono pojedinačno. Pa, nagrade su obezbijeđene, već su završene. Što se tiče nagrada, najbolji igrač, golman i strelac će dobiti nagrade. Za prvo, drugo, treće mjesto su obezbijeđeni pehari i medalje. I nešto što mi u zadnje vrijeme praktikujemo, da svaka ekipa koja ima djevojčicu u sastavu, da njima posebno i odmah poklonimo jednu medalju, znak sjećanja za ovaj turnir. Zaista lijepo. Vjerujem da ste zadovoljni kako se ovaj turnir razvijao do sada, te da već sigurno za 10. jubilarni pripremate nešto veće. Ako bude da sljedeće godine taj 10. jubilarni, mi imamo jednu ideju, Samir Nemalija i ja, znaš da mi zajedno radimo. Da, da. Mi imamo jednu ideju koja se godinama tu vrti i možda je to prilika da taj za 10. jubilarni uradimo jedan, pored nogometa, da uradimo i jedan turnir pod ovim nazivom Srđan Aleksić u atletici. Imamo tamo kod Kade Delić i kod Jasmina Gavranovića, mog bratića. A imamo dječicu sa posebnim potrebama, da, da. Pa ne bi bilo loše i zbog njih i zbog samog ove priče da se i oni okupe tamo da održe svoje takmičenje. I evo da napomenem da sam i ove godine u razgovoru sa Omerom Misovićem, koji znate za restoran, da je zaposlio dječicu sa Down sindromom, oni će nam biti hostese, to znači doći da, da. Da ih malo, evo, da javnost, da ih malo mi prikažemo, da se osjećamo s njima, da im da nismo ih zaboravili, da su i oni dio nas, kao što smo i mi dio koji pripada njima, i oni će biti ti koji će se i to isto malo pokazati. Da, jeste lijepo. Ima još vremena tamo da to dobro razradite. Pa jesu. Da. Evo da se kratko dotaknemo i ostalih aktivnosti udruženja. Do kraja godine nova sezona radničkih sportskih igara će svakako biti u fokusu rada, ali evo, prije toga ima i završnica državnog. Pa jeste, radničke sportske igre, napomenuo sam u emisiji, bio sam, da se igraju od novembra do marta mjeseca. Znači, to je stvarno takmičenje koje traje gotovo pola godine. 16 ekipa je bilo ove godine, 16 kola u Majdanu, 16 nedelja. Hvala Bogu, nije bilo nikakvih problema. Imamo završnicu ove, a i prošle godine je ta završnica iz Viteza prešla u Sarajevo. Sad su isti su momci, samo što ona je organizacija u Sarajevu. Danas sutra mogla da to dođe jutro, da je u Tuzlaci, da nije ni to daleko. Imamo, samo Tuzla ima 4 predstavnika, mi imamo 16 ekipa i 4 su nam se plasirale u završnici. Kao najjače lige petice, ali tako? Pa, da vam kažem, taj sistem takmičenja u mini nogometnoj ligi koji smo mi, Udruženje radničke sportske igre, mi smo članice te lige. Evo, ponovo se počinje taj državna takmičenja. Mi smo imali svake godine najmanje trojicu reprezentativaca Bosne i Hercegovine koji su išli po Evropi takmičenja se doživljavali neke nove i uspjehe i poraze i druženja i sve to. I prošle godine na završnici u Sarajevu prvoplasirana ekipa igrala Ligu šampiona koja je bila u Crnoj Gori. Mi smo imali ponudu za Zagreb kup, ali evo, ekipe zbog posla, znači zbog toga nisu mogli da odgovore tom turniru, ali smo imali poziv. Prošle godine nam je ekipa Virgina bila u Mađarskoj, sredira, tako da kažem, što se tiče uspjeha. Jedne godine smo imali Tomcat koji je išao u Italiju od 40 ekipa, oni su u finalu izgubili na penale od Rumuna
koji su... Mikanović je bio prvi strilac, čini mi se. Jeste sa 12, Semir Mikanović je onaj sa 12, čini mi se, pogodaka, bio proglašen najboljim strilcem. Najboljim strilcem. Znači, nisu ni jedne ekipe, ni od jedne ekipe nisu izgubili. Samo su na penale u to finale izgubili. Isto je jedna fina priča koju mi isto guramo, jer se dosta lijepih stvari tu dešava, da mnogi momci koji igraju za neku ekipu, pa i zaposle se u toj ekipi, pa onda ekipe koje igraju na tim vanjskim sportskim igrama poslovnu saradnju naprave sa nekim drugim, a ono onda neki pojedinci gdje mi napravi ovo, tako se, mislim da i jest svrha vanjskih sportskih igara, baš upravo pored tog druženja i ovog sportskog dijela i takmičenja za te pehare i nagrade i upravo i biznis posao. Da, upravo to druženje i koliko znam uvijek je to posjećeno. Jeste, evo pratio sam ovu sezonu, 13. Sredančke sportske igre i kad pogledam tribine da su mala dvorana je Mejdana, da su pola pa i više budu stolica zauzeta, to je fino pogledati. Evo da se na kraju vratimo onom povodu za ovo gostovanje i narednom druženju. To je naredne nedelje na turniru Srđan Aleksić. Evo, prilike da pozovete sve da podrže. To je male klince koji održavaju ovu jednu lijepu priču. Pa jeste, evo. U 9 sati 7. maja stadioni Slobode, pomoćni tereni stadiona Slobode počinju prvi susreti. Oko 12 sati će biti otvaranje i negdje tamo oko 2:30 bit će i zatvaranje turnira, podjela nagrada. Biće to lijepo veselo, bit će to i da kažem i rolata i sokova i naranje koje mi uz pomoć naših sponzora obezbijedimo za ovu dječicu. I Tuzlanska pivara nam izađe u susret i oni tako. Biće to lijepo. Izvolite, došte, uživajte, samo se nadamo lijepom vremenu da nam dječica ne pokisnu. Iako je jedne godine bilo i neka salaukovina, pa mi prekinemo, pa tufek sudija svirne ko bi vam moglo bi se krenuti, a djeca ko ura, to jedva čekaju. Ko voli to, uživa u tome. Naravno. Hvala mnogo što ste bili gosti jutarnjeg programa ove nedjelje i želim vam zaista uspjeh u nastavku rada, evo kako na turniru, tako na završnici mini nogometne lige, a onda i u novoj sezoni. Hvala i vama na pozivu i što nas podržavate svaka vrsta. Hvala još jednom. Cijenjeni gledalci i slušalci, gost jutra u 7 bio je Mirsad Gavranović, predsjednik Udruženja radničke sportske igre Tuzla, sa kojim smo najavili 9. međunarodni memorialni turnir u malom fudbalu za djecu Srđan Aleksić, koji je na programu naredne nedjelje.